265 miliona dinara izdvojeno je danas iz pokrajinskog budžeta kako bi se finansiralo i sufinansiralo 8 projekata lokalnih samouprava sa teritorije Vojvodine. Reč je o kulturnim ustanovama i centrima u javnoj svojini, kako bi, kako je predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović objasnio, stvarali bolje uslove za održavanje kulturnih sadržaja na koje ćemo svi zajedno biti ponosni. Mi smo u proteklih godinu i po dve uspjeli da delimično, a verujem da će to biti i trajni zadatak, okrenemo stvari, da preokrenemo proces i da sve više novca izdvajamo da bi u malim sredinama kulturni život mogao da se odvija na jedan način na koji to želimo. Zaista verujem da ćemo vredno raditi narednih meseci, da ćemo moći da se pohvalimo sa uređenim kulturnim prostorom, naravno uz mnogo više sredstava koje će umetnici dobijati preko konkursa i o tome vodimo računa i povećavamo te iznose iz godine u godinu i da će to sve zajedno doprineti sadržajnom kulturnom programu u narednom periodu na teritoriji čitave Vojvodine. Na inicijativu pokrajinske sekretarke za kulturu pre godinu dana je započeta obnova kulturnih centara u manjim sredinama poput Srbobrana, Ravnog sela i Lovćenca. Osim velikih investicija kada su u pitanju izdvajanja sredstva za naše institucije, čiji smo osnivači, mi smo evo sada po prvi put realizovali konkurs koji se odnosi na lokalne samouprave, na domove kulture i sve kulturne institucije koje zaista traže našu pažnju, pre svega u finansijskom smislu, da pomognemo lokalnim samoupravama da oživimo kulturni život u autonomnoj pokrajini Vojvodini i to pre svega da ne činimo samo deklarativno kada govorimo o decentralizaciji kulture, već zaista i suštinski. Domaćin svečanosti bila je Stara Pazova, koja je i sama dobila finansijsku podršku potrebnu za izgradnju Centra za kulturu u Golubincima. Golubinci su jedna sredina koja je u našoj opštini jedno mesto koje nije tako ni malo, ima oko 5000 stanovnika, ali nije postao dom kulture, odnosno kulturni centar. Tačno 35 miliona izdvojila pokrajinska vlada i 30 miliona će izdvojiti opština da se rekonstruiše jedna postojeća sala u novi kulturni centar. Tako da verujem da će Golubinci dobiti zaista ono što do sada nisu imali i naravno nastavit ćemo sa ovakvim projektima. Pored Stare Pazove, ugovore o finansiranju i sufinansiranju dobile su i opštine Srbobran, Bačka Palanka, Šid, Žitište, Vršac, Opovo i Zrenjanin.